Oliver Ivanović određen je pritvor od mesec dana zbog njegovog privođenja. Odbornici njegove građanske inicijative najavljuju ostavke. A u Kosovskoj Mitrovici je naš novinar Peđa Obradović. Peđa, kakve su najnovije informacije koje imaš u ovom trenutku? U ovim trenucima u Prištini predstavnici građanske inicijative koje predvodi Oliver Ivanović trebalo bi u Prištini da se sretnu sa predstavnicima međunarodne zajednice koje, kako mi je rečeno, žele da se informišu o svim okolnostima koje su dovele do pritvaranja Olivera Ivanovića. On se od rano jutros negde od oko 5 sati nalazi u pritvorskoj jedinici u Prištini i to pošto je međunarodni sudija odredio pritvor do 30 dana na zahtev tužioca koji je juče Ivanovića, kako mi je rečeno, ispitivao punih 6 sati. Ispitivao ga je o optužbama, odnosno o njegovom navodnom učešću u dva događaja okarakterisana kao ratni zločin protiv albanskih civila, jedan iz aprila 99. drugi iz februara 2000. godine. Tokom ispitivanja Ivanović je sve optužbe sa kojima je suočen odbacio. U svakom slučaju, ovde na severu Kosova pritvaranje Olivera Ivanovića dočekano je sa velikim iznenađenjem. Neformalno ljudi će vam na ulici reći da to tumače kao pritisak Prištine na srpsku zajednicu na severu Kosova, a kao što ste i sami rekli, odbornici i gradonačelnici izabrani sa liste građanske inicijative koju predvodi Oliver Ivanović razmišljaju da podnesu ostavke na svoje dužnosti. Predstavnici SDP-a, ali i lokalne samouprave sa severa Kosova zahtevaju da se Ivanoviću omogući odbrana sa slobode. U planu su protesti, ali ne isključuju i ostavke sa funkcija koje imaju. Mi kao odbornici, znači svi u Skupštini, sve četiri opštine i gradonačelnici, najavili smo i razmišljamo o ostavkama. To smo obavestili sve, čak i ambasade, i doći će, jer smatramo da će onda da bude ugrožen i briselski sporazum. Porodicu Olivera Ivanovića i predstavnike SDP-a, kako kažu, kontaktirali su ministar zadužen za Kosovo Aleksandar Vulin i premijer Ivica Dačić. U SDP-u ne razmišljaju o izborima, iako sutra veče ističe rok za prijavljivanje kandidata za izbore za gradonačelnika Severne Mitrovice. Nemamo razloga za to, ako je jedan čovek kao što je Oliver Ivanović u pritvoru. Ivanović je optužen za najteža krivična dela. On je optužen za dva krivična dela, jedno iz 99. godine, takozvani ratni zločin protiv civilnog stanovništva iz aprila meseca 99. godine za vreme dok je rat još trajao. A drugo krivično delo je takozvano posticanje drugih na vršenje krivičnih dela, ubistava ili teških telesnih povreda koje je navodno počinjeno u februaru 2000. godine. Od trojice kandidata iz redova Srpske zajednice za gradonačelnika Mitrovice, Krstimir Pantić je odustao od funkcije, Ivanović je uhapšen, a treći Dimitrije Janićijević je ubijen. Supruga stradalog Janićijevića saopštila je danas u ime porodice da odbija novčanu pomoć koju je kosovska vlada izdvojila na ime pomoći njenoj porodici. Ja pomoć za mene, majku i decu očekujem od naše vlade, od Kancelarije za Kosovo i Metohiju i firme Telekom u kojoj radim. Takođe molim ministra Dačića da učini sve što se pronađe ubica mog supruga, a što pre izvede pred lice pravde. Sva ova dešavanja unela su među građanima Mitrovice novu zebnju i strah, a šta će biti sutra, skoro da niko ne zna.